Ono što se piše već danima na naslovnim stranama Srbije, danas je potvrdio predsjednik Nikolić. Šta bi premijer Vučić mogao da ponudi kao razumno objašnjenje za još jedne vanredne parlamentarne izbore? Ono što svakako neće ponuditi jeste njegova želja da ima još više vlasti. Po ugledu na Slobodana Miloševića, po ugledu na Putina, po ugledu, ne znam, na Trumpa, ima razne onoglednike. To što jeste zapravo vest dana i sedmice poslednje u ovom kontekstu jeste varijanta da bi se Vučić sam kandidovao na predstojećim izborima. Čuli smo kada će oni i do kada moraju biti održani zapravo. I tu je osnovno pitanje, je li to realno, je li moguće, moguće jeste. Ali zašto bi to Vučić i sa ovom količinom vlasti koju mu kao predsjednik vlade, premijer Srbije uopšte pokušao? Više razloga. Jedan od razloga jeste ma šta Tomislav Nikolić, aktuelni predsjednik, izjavljivao danas, što će izjavljivati naredni dan svakako. On ne kaže da se dogovorio, kao što smo čuli sa Vučićem, da on bude kandidat njihove Srpske napredne stranke, predsjednički kandidat. Kaže da je razgovarao. To može da, sudeći po objektivnom profesionalnom rezonu, da znači otprilike sljedeće. Da, evo, ja sam sa Vučićem razgovarao, on će vam reći kakav će biti ishod, ali to verovatno ne znači da će Vučić zastupati ideju da Nikolić bude ponovo kandidat njihove stranke na predsjedničkim izborima. Iz više razloga. Vučić, to znamo, ima manje ili više dokaza, ali nije baš u najboljim odnosima sa Tomislavom Nikolićem, koji u ovom spoljnopolitičkom kontekstu otprilike dobija sve veću podršku Moskve, odnosno Rusije, i sve više se eksponira kao, hajde da kažem, ruski čovek u tom kontekstu i u kontekstu novih odnosa što u Evropi, Amerika i tako dalje. Koja je opcija B? Opcija B je kandiduje se Vučić zato što M. Nikolić nije baš najpogodniji. M. druga stvar, uopšte nije sigurno da Nikolić, neke istraživanja njihova navodno pokazuju da Nikolić može glatko da izgubi te izbore ako se bude kandidovao. Jer on će, verovatno, ako bi se kandidovao, imati jake protiv kandidate. Vojislav Šešelj, na primjer. Radikalizacijom, nacionalističkom, što se ne tiče i u šovinističkom smislu, u Srbiji je sve dublja, tako da bi raznove ekstremno desničarske snage sigurno glasale, njihovi pripadnici, oni koji podržavaju takve ideje, za Šešelja kao predsjedničkog kandidata, a ne za Tomislava Nikolića koji je pristao, ne znam, na ovo ili ono. U tom kontekstu, ako se izgubi predsjedničko mesto, ako izgubi Vučića vladajuća stranka, pa i Vučić kao takav, postavlja se pitanje šta će biti dalje sa Vučićem i njegovom vladom. Pošto znam predsjednika vlade, iz ovih naših profesionalnih okolnosti i nekakvih direktnih kontakata, on ima tu sklonost da je fatalistički orijentisan. Jedan poraz za njega može da znači gubitak, odnosno sve poraze u buduće. U tom kontekstu on racionalno, po znacima navoda, pretpostavlja da zaključuje ili već zaključio, kao što ja saznajem iz zbilja dobro obaveštenih izvora, da on bude taj koji će biti predsjednički kandidat Srpske napredne stranke na narednim izborima u februaru, martu ili aprilu iduće godine. Šta je postignuto sa ova dva ispitivanja mišljenja građana, to jeste dvoje izbora prije vremenih koji su održani od 2012, sad smo ih pobrojali do sada, kada su naprednjaci imali snažnu podršku, snažnu većinu u Skupštini? Da li je to bila potvrda moći i produženje svog mandata? Na koji način će, sad ponovo da vratimo se na ono prvo pitanje, opravdati ako se desi i predsjednički i vanredni parlamentarni izbor? Naći će više nekako opravdanje koje će proći. Koje će proći u smislu njihovi podržavaoci, njihova jako dobro organizovana mreža, mi ih zovemo botovi, to su ovi koji preko društvenih mreža daju razne podrške ili već rade šta dobiju kao zadatak da rade, će opravdavati da je to još jedan pokazatelj kako narod, srpski narod i tako dalje, baš hoće svog vođu, neće ga zvati vođa, mislim na Vučića, ali eto, istorija, trenutak i tako dalje, sve moguće, sve najbolji odnosi sa Evropom, nezaustavljivi hod prema Evropskoj uniji. To je do sada prolazilo i opet bi prošlo. Pitanje je samo kakvi će biti rezultati na tim izborima predsjedničkim, recimo. Opozicija, demokratska opozicija, će najvjerojatnije izaći sa kandidatom koji se zove Saša Janković. Sve popularniji, to je srpski ombudsman, koji sve više u javnosti, zbog svojih poteza, zbog insistiranja da se primjeni zakon i da ni predsjednik Srbije, kao što u Ustavu nije, niti igde predsjednik iznad zakona, mora da poštuje zakon.
predsjednik Srbije, tako, ali premijer Srbije već je pokazao na niz primjera da zakon i nije baš nešto što se mora poštovati. Kakve su njegove šanse? Kako Zaštitnik građana, da li može da bude ravnopravan kandidat sa kandidatom desnice, pomenuli ste Vojislava Šešelja, ili sa bilo to Vučić ili Nikolić kandidatom SNS-a? Mogao bi da bude veoma ozbiljan kandidat. Ja se nadam da će u interesu građana Srbije, u interesu javnosti Srbije, Saša Janković biti vrlo ozbiljan kandidat, zato što je istovremeno sve više ljudi građana u Srbiji i pripadnika ili oni koji podržavaju demokratske zbilja, demokratsku opoziciju, koji shvataju da je stanje suviše opasno, suviše rizično, da bi se jednom čovjeku koji je, hajde da kažem, slobodno ščepao vlast u Srbiji, to je Aleksandar Vučić, smelo dozvoliti da on tu vlast dovodi do nekakvih daljih apsoluta. U tom smislu, uz mobilizaciju demokratskog mnjenja i demokratskih ljudi, nije uopšte izvesno ko bi bio pobednik na predsjedničkim izborima. Vučić je toga svestan i zato mislim da mora da rizikuje pa da sam bude kandidat. Vuk Jeremić se također pominje kao jedan od mogućih kandidata opozicije, ujedinjene opozicije. Kakve su njegove šanse? Da li je Saša Janković i Vuk Jeremić? Ko je bolji izbor za neke te demokratske snage? Moram biti iskren, ja sam jedan od potpisnika nekakvih stotinu građana u Srbiji koji su, hajde da kažem, zamolili Sašu Jankovića da se kandiduje uopšte na tim izborima. Drugi kandidat, Vuk Jeremić, je jedan, hajde da kažem, onako malo lakirani srpski nacionalista ili još gore od toga, iskren sam, neko ko glumi srpskog nacionalistu, koji je toliko toga dao sa svoje strane za nezavisno Kosovo i tako da i za dalje te fatamorgane faktički, da mislim da je pročitan kod dobrog dela glasača u Srbiji i ja mislim da on zbilja nema nikakve šanse, odnosno da je Saša Janković puno, puno ozbiljniji kandidat i mnogo bolji čovjek. Pratimo i dalje razvoj ove situacije. Hvala puno što ste bili naš gost.